Ti tako lako ostavljaš, tako lako kažeš kraj. Tako lako da prebolim, nikad neću biti jak. Ja tako lako prostim, ko da nemam ništa s tim. Ovo je numera sa kojom se 15-godišnja Kalina Odicki predstavila na Internacionalnom muzičkom festivalu u Beogradu. U konkurenciji od 100 takmičara iz 12 zemalja osvojila je 3. mjesto. Ta prva faza takmičenja je bila online i takmičar koji su imali više od 92 boda su prošli u finale koje se održavalo uživo. Pa ja sam osvojila 3. mjesto i dobila sam poziv za prestižni festival koji je u martu na Malti i selektorka festivala Zorica Ninković me je selektovala za internacionalni tim koji će se od sljedeće godine takmičiti na mnogim prestižnim svjetskim festivalima. Kalina je muziku zavoljela još od malih nogu. Pohađala je muzičku školu u Prijedoru i svirala klavir. Počelo je od ranog djetinjstva kada sam krenula na dječji hor Vilenjak, pa se to tako razvijalo i kroz muzičku školu, pa sam onda išla na Đurđevdanski festival, pa Balkan Fest, pa je to sve tako krenulo i većinom sam išla na online festivale, to je slala snimke. Internacionalni festival u Beogradu ove godine bio je posvećen zdravlju djece, odnosno borbi protiv karcinoma.